Sve informacije o Evropskoj uniji i procesu pridruživanja, kao i različitim programima i mogućnostima za studiranje i posao u zemljama Unije, Nišlije će od sada moći da dobiju u novootvorenom EU infokutku. Kutak je umjesto u Obrenovićevoj ulici otvoren u tržnom centru Kalča, ali je ova adresa samo privremena. Za sada je kutak na adresi u Kalči, koja je više adresa za institucije i organizacije, za neku saradnju institucionalnu, a za građane će početkom godine, nadam se, biti otvoren EU infokutak, gde će oni moći da prime bilo kakvu informaciju, da se također informišu o procesu pridruživanja, otvaranju poglavlja, što je također bitno da građani razumeju o čemu se radi, s obzirom da imamo nedostatak informacija, i moći će da se uključi direktno u naše aktivnosti koje ćemo mi ovdje realizovati u narednih nekoliko mjeseci. Ovaj kutak će u saradnji sa lokalnom samoupravom, medijima, civilnim društvom i drugim zainteresovanim partnerima organizovati i događaje i informativne kampanje u vezi sa projektima, programima i aktivnostima Evropske unije. Aktivnosti su planirane već za septembar. Uključili smo se aktivno u obeležavanje dva važna datuma. Prvo obeležavamo Evropsku nedelju mobilnosti od 16. do 22. septembra. EU infokutak u saradnji sa gradom i organizacijom sportskom Oksigen iz Niša organizuje vožnju biciklista, defile niških biciklista po prvi put u Nišu. Pokušat ćemo da skupimo par stotina biciklista, ja ih ovim putem zovem da dođu na Trg Kralja Milana u nedelju 21. septembra u 12 sati. Druga akcija velika za septembra je 26. septembra, Dan evropskih jezika. Memorandum o otvaranju infokutka potpisan je između gradonačelnika Niša i ambasadora Evropske unije u Srbiji, Michaela Davenporta, marta meseca.